Zbog brojnih poskupljenja koja nam aktuelna vlast poklanja baš u vreme praznika, kako u vidu poskupljenja struje, tako i u vidu poskupljenja osnovnih životnih namirnica i goriva, rešeni smo da pomognemo našim najranjivijim kategorijama stanovništva. Ako imamo neodgovornu i bahatu republičku vlast, bar na lokalnom nivou da pomognemo koliko možemo, saopštio Ljubiša Petrović, gradonačelnik Bijeljine. Najavio da će početkom sljedeće sedmice predstaviti mere pomoći na različitim nivoima i kroz različite vidove stimulacija i subvencija penzionerima sa najnižim primanjima, borcima, roditeljima i ostalim kategorijama stanovništva.